Dobar dan, gledate Federaciju danas iz emisije Izdvajamo. Zvuči nevjerovatno, ali nasilje u obrazovnim ustanovama je sve češća pojava. U Tuzlanskom kantonu maloljetna djevojčica postala žrtva virtualnog maltretiranja. Ko je odgovoran i ko će odgovarati? Molim vas, nije danas samo u pitanju moje dijete, sutra će biti bilo čije drugo. Ovo mora stati. Poruke su veoma loše, zlobne su. Ako su oni u stanju napisati takve poruke, zamislite kako je ona preživljavala u školi. Svih 6 trudnika u sastavu koncerna u ponedjeljak i utorak naredne sedmice održat će jednosatni štrajk upozorenja. Krajem sedmice rudari najavljuju protestni skup pred upravnom zgradom Elektroprivrede i vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Koalicija osoba sa invaliditetom Zeničko-Dobojskog kantona od Zavoda zdravstvenog osiguranja traži utvrđivanje liste prioriteta za reevaluaciju i omogućavanje lakšeg ostvarivanja prava invalidnih osoba. U minutama posvećenim kulturnom i umjetničkom stvaralaštvu predstavljamo prekogranični projekt. U Tomislavgradu održana revija raskošne slavonske nošnje i tradicionalnih frizura. 2-2,5 sata sa pletenjem je potrebno za frizuru i za cvjetove. Ovako umetnuti unutra, uglavnom, kažemo, ovo je sad cura za udar. Nakon niza tragičnih i nevjerovatnih primjera vršnjačkog nasilja, ova pojava evidentirana je i u BH društvu. Maloljetna djevojčica iz Tuzle duži vremenski period je, prema tvrdnjama njene majke, žrtva vršnjačkog nasilja. Situacija je kulminirala do te mjere da je dijete jučer pokušalo sebi oduzeti život. Tragedija je spriječena, škola se ograđuje od slučaja, a institucije su na potezu. Prve sumnje da se nešto dešava u školi majka je primijetila kada je njena 13-godišnja kćerka odbila ići na ekskurziju. Nakon toga uslijedili su izgovori za neodlazak na nastavu. Ispostavit će se da su razlozi bili uvredljive poruke na društvenim mrežama upućene njenu djevojčici, ni manje ni više nego od njenih vršnjaka iz razreda. Molim vas, nije danas samo u pitanju moje dijete, sutra će biti bilo čije drugo. Ovo mora stati. Poruke su veoma loše, zlobne su. Ako su oni u stanju napisati takve poruke, zamislite kako je ona preživljavala u školi. Poruke su ipak samo vrh ledenog brijega jer se iza toga krije višemjesečno psihofizičko maltretiranje, kaže majka. Uvrede na račun porodice, izgleda, ponašanja, ali i prijetnje dovele su do toga da je djevojčica pokušala sebi nauditi. U školi koja bi osim porodice trebala biti mjesto sigurnog odrastanja, kažu da poruke nisu poslate u vrijeme nastave. Ne smatraju se odgovornim da poduzmu bilo šta, ali ipak nakon što su roditelji izvršili pritisak i alarmirali institucije, sazvan je roditeljski sastanak. Sa svim roditeljima i učenicima koji su učestvovali u toj prepisci za koje je utvrđeno i u kojem su učestvovali i 2 pripadnika inspektora MUP-a u Kavacu. Mi smo ušli, sjeli smo gdje su bili ti roditelji, oni su ustali i nama se zasmijali, izašli pred nama jer su oni imali podršku direktora Damira Turkića. Slučaj je prijavljen MUP Tuzlanskog kantona, ali i Centru za socijalni rad u kojem kažu da je prerano da se isti okarakteriše kao vršnjačko nasilje, jer je prema njihovim riječima potrebno pronaći uzroke. Pitanje za struku, ali i širu javnost, da li treba da se dogodi tragedija da bi svi u lancu reagirali pravovremeno? Da, čini mi se, svi se više bavimo materijalnim potrebama djece nego što su to emocionalne ili psihološke potrebe djeci. Ovo nije jedini slučaj vršnjačkog nasilja na ovom području, sudeći prema podacima Odgojnog centra Tuzlanskog kantona. Kažu, u posljednjih 5 godina evidentiran je porast nedoličnih ponašanja maloljetnika. Ipak, kažu, sve počinje u porodici. Treba što više da utiču na svoje dijete, to jest maloljetnika, u sklopu svojih aktivnosti, razgovora i ukoliko primijete da se njihovo dijete ne ponaša u skladu sa ponašanjem ostalih svojih vršnjaka, da trebaju da obavijeste Centar za socijalni rad. I dok iz jednog centra evidentirani slučajevi se prosljeđuju u druge institucije, negdje je sistem zakazao, saglasni su naši sagovornici. Iz primjera s početka priče moglo bi se zaključiti da se na prevenciji ne radi dovoljno, jer samo pukom srećom ovaj slučaj nije završio tragično. Da jeste, pitanje za sve iz priloga glasilo bi, čija je to odgovornost? Nije kasno, pa zato pitamo, šta ćete poduzeti?
Vlasti RS-a prepoznale su važnost podizanja sigurnosti u školama na viši nivo, zbog čega je usvojeno 11 mjera za jačanje sigurnosti i sprječavanje nasilja u osnovnim i srednjim školama, ali i đačkim domovima. Neke od tih mjera su unapređenje zakonodavnog okvira za prevenciju nasilja, poboljšanje materijalnih i tehničkih uslova, što između ostalog podrazumijeva i uvođenje videonadzora u sve obrazovne ustanove. Za realizaciju svih 11 mjera biće potrebno izdvojiti oko 23 miliona maraka. Prioritet 3, prikupljanje podataka o nasilju i u vezi sa prevencijom nasilja, te praćenje promjena tokom vremena. Svakako smo tu prepoznali da treba utvrditi jedinstven način evidentiranja nasilja u školama i đačkim domovima. Prije svega tu mislim da se proceduralno treba definisano i da se donese obrazac za evidenciju nasilja u školama, kako bi to bilo na jedinstven način bilo omogućeno i praćenje toga kroz naredni period. Smatramo da treba raditi štampani edukativni materijal za prepoznavanje, identifikovanje nasilja u školama i đačkom domu, uraditi jedinstven obrazac za izvještavanje multisektorskih timova u školama. Da je stanje alarmantno, prepoznato je i u Unsko-sanskom kantonu, gdje su predstavnici Ministarstva obrazovanja ovog kantona formirali tim za krizne situacije u školama. Sve srednje i osnovne obrazovne ustanove imaće na raspolaganju tim koji će reagovati u kriznim situacijama. Ministarstvo obrazovanja Unsko-sanskog kantona formiralo je timove za krizne situacije u školama, da bi sve škole počele razvijati protokol o postupanju u slučajima kriznih situacija. Krizni tim čine Ministarstvo obrazovanja, kantonalna bolnica i tužilaštvo. Moram reći da smo sa kantonalnom bolnicom, evo pred potpisivanjem jednog memoranduma, gdje će klinički psiholog biti aktivno uključen u rješavanje svih ovih problema. Dakle, taj krizni tim će pokušati da kažem da djeluje i preventivno. U kriznim situacijama bitno je djelovati brzo i efikasno, zbog čega je plan da svaka škola ima kontakt osobu Ministarstva obrazovanja u slučaju krizne situacije koja će reagirati pravovremeno. Mišljenje struke je da je neophodno imati uvid u psihološko stanje svakog pojedinca, zbog čega je neophodna stručna podrška. Veoma važno da znamo da se tada osobe nalaze u svojevrsnom psihološkom stanju krize, dakle u stanju kada ti dosadašnji naši mehanizmi za suočavanje sa teškoćama zapravo nisu dovoljno efikasni, tako da je veoma važno da ih se podrži. Između ostalog, Ministarstvo obrazovanja će i dalje aktivno raditi na rješavanju potencijalnih problema u školama, a koji bi mogli podstaći na bilo koji vid nasilja. Također, naredni sastanak organizirat će se u Bosanskoj Krupi, nakon kojeg će uslijediti slične aktivnosti u ostalim općinama i gradovima Unsko-sanskog kantona. Kako poručuju naši sagovornici, prevencija je najbolja mjera. Od 87 studenata Medicinskog fakulteta i 108 stomatološkog traži se da isplate punu cijenu školarine u narednih 30 dana, iako su na početku godine zbog prosjeka plaćanja trebali biti oslobođeni. Razlog je što je odluka Senata Univerziteta u Sarajevu da studenti sa prosjekom 8 i više budu oslobođeni plaćanja pune cijene školarine stavljena van snage nakon inspekcijskog nadzora u februaru ove godine. Rektor univerziteta Rifat Škrijelj kaže da očekuje da će osnivači univerziteta uslišiti zahtjeve studenata i odluku o neplaćanju školarine uvažiti, te onim studentima koji su već uplatili punu cijenu od 6 odnosno 7 hiljada maraka refundirati. Poručuje da rektorat i dekani fakulteta to nisu u mogućnosti sami uraditi. Studenti ogorčeni očekuju podršku, a vlada i Skupština kantona Sarajevo još šute. Jer sam ustala da radim svoj diplomski, dočekala informacija da ukoliko ne uplatim tih 6.000 maraka, kao i ostale kolege s moje godine, nećemo moći uopće obraniti diplomski rad. Ovo se vuče, ja sam oslobađena plaćanja školarne za ovu tekuću godinu na osnovu svog prosjeka 10.0 s prethodne. Kako ja da se odreknem tih desetki na osnovu kojih sam dobila ovu povlasticu? Ja to neću da uradim. I nekako, ako pristanem da platim, meni se čini kao da se slažem sa situacijom kakva je trenutno u državi, a ja se ne slažem. Očekujem da će vlada kantona Sarajevo i Skupština kantona Sarajevo donijeti odluku kojom će ovo pitanje riješiti. Oni su donosioci zakona i onog iz 2017. i ovog iz 2022. Mogu da daju neko autentično tumačenje, to je izlaz iz te situacije kojim osnivač koji je donio zakon,
može da protumači određene odredbe zakona i da u skladu s tim donese odluku i izvrši se povrat našim studentima, naloži univerzitetu službeno kroz odluke organa i tijela kantona da se to uradi i u tom slučaju ja kao rektor univerziteta nadam se da neću imati problema da se to realizira ukoliko osnivač to riješi. Deblokiranje prijeko potrebnih finansijskih sredstava Evropske unije koje Milorad Dodik očekuje bio bi loš potez nagrađivanja antidejtonske i antievropske politike, poručio je član predsjedništva Bosne i Hercegovine Denis Bećirović sa sastanka Radne grupe za regiju Zapadnog Balkana. Radnu grupu inače čine predstavnici 27 zemalja Evropske unije koje je Bećirović pozvao da Miloradu Dodiku uvedu mnogo oštrije sankcije s obzirom na to da se radi o političaru koji javno i svjesno podriva Dejtonski mirovni sporazum, prijeti narušavanju teritorijalnog integriteta i suvereniteta Bosne i Hercegovine. Nije dugo trebalo da Dodik reaguje i u svom stilu uz niz uvreda poruči, citiramo, Denis Bećirović je zadojen mržnjom, on želi da RS nestane, a prvi korak ka tome je ako nestane Milorad Dodik. Nakon što je donesena odluka o razrješenju članova dosadašnje uprave rudnika Mrkog uglja Banović i radi gubitka povjerenja dioničara, Vlada Federacije BiH je na jučerašnjoj sjednici dala saglasnost za imenovanje tri nova vršioca dužnosti članova uprave. Budući je da su uvidjeli da je rudnik ponovo predat, kako tvrde kadrovima Mirsada Kukića, koji je na američkoj crnoj listi i pokretu demokratske akcije, kompletno rukovodstvo Banovićkog SDP-a najavilo je ostavke. Nakon razrješenja članova dosadašnje uprave rudnika, imenovana su tri nova člana koji će za sada obnašati te funkcije kao vršioci dužnosti. Tako je na poziciji VD direktora Rasim Dostović, dok je pozicija izvršnog direktora za tehničke poslove pripala Mirsadu Bečiću. Enes Šabanović dobio je funkciju vršioca dužnosti izvršnog direktora za kadrovske i pravne poslove. Odluka je ovo Vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Po kojoj se upravljačka i rukovodna prava u rudniku Mrkog uglja daju PDA u Mirsada Kukića. Vlada Federacije ne daje ni jednoj političkoj stranci ni fizičkom licu nikakve pozicije. A u znak solidarnosti sa rudarima iz Zenice, koji su već deveti dan u radničkom neposluhu, Upravni odbor Samostalnog sindikata radnika rudnika u Federaciji najavio je jednosatni štrajk upozorenja koji će biti održan 5. odnosno 6. juna. Podsjećamo, zenički rudari u neposluh su stupili zbog navodnog nepoštivanja kolektivnog ugovora o pravima i obavezama poslodavaca i radnika u rudnicima. Dobili su dio plate za mjesec mart, a drugi dio prema njihovim tvrdnjama nije isplaćen. Također tvrde da nema socijalnog dijaloga, zbog čega najavljuju i protestni skup za četvrtak, 8. juna, ispred upravne zgrade Elektroprivrede, odnosno Vlade Federacije. 16 organizacija okupljenih unutar koalicije osoba sa invaliditetom Zeničko-Dobojskog kantona formiralo je prijedloge prema Zavodu zdravstvenog osiguranja ovog kantona kako bi na što lakši način unaprijedili njihov položaj u društvu. Iako su pomaci u status osoba sa invaliditetom vidljivi na brojnim problemima, još je potrebno raditi kao što je uvođenje Free Libri, aparata za kontinuirano mjerenje glukoze u krvi na esencijalnu listu, ali i brojnih ortopedskih pomagala. Mislim da imamo sve uslove za to i da smo na putu da i to uvedemo u toku ove godine. O tome ćemo, naravno, taj proces je u toku i učestvujemo u njemu i probat ćemo da to dovedemo onako na zadovoljstvo dijabetičara. U napređenju položaja ovog dijela populacije u prilog ide odluka o obimu prava na korištenje ortopedskih i drugih pomagala Zavoda zdravstvenog osiguranja Zeničko-Dobojskog kantona, prema kojoj se svake godine radi evaluacija. Shodno ovoj odluci, poboljšanja su vidljiva već u nekoliko proteklih godina. Mi možemo da utičemo na Zavod zdravstvenog osiguranja u tom segmentu da nam omogući dodatna prava kako subvencioniranja u finansijskom segmentu, tako i u skraćenju rokova i realnom postavljanju onih stvari za korištenje ortopedskih pomagala. Pa mi ćemo vidjeti, uzeti u razmatranje sve zahtjeve, znači svih osiguranih lica, ne samo osoba koje su oboljele od dijabetesa. Mi smo do sad, mislim, u zadnje dvije godine uradili puno toga. Uveli smo te senzore za kontinuirano mjerenje
merenje glukoze u krvi za osobe do 18 godina, što nije bilo nikada ranije, pa smo djelomično to finansirali, sada finansiramo u punom iznosu i razmatrat ćemo da se i proširi ta dobna kategorija. Tek formiranjem konačne odluke Zavoda zdravstvenog osiguranja bit će jasno koji pomaci će biti napravljeni ovaj put. I pored toga, za osobe sa invaliditetom još su aktivni problemi inkluzivne nastave, pristupačnosti, ali i statusa roditelja njegovatelja, kao i brojni drugi. A evo najave i drugog dijela emisije. Ukinut pritvor bivšem ambasadoru Bosne i Hercegovine u Maleziji i bivšem načelniku Ilidže Senajdu Memiću. Izrečene mjere zabrane. Vodimo vas u Travnik na poseban događaj kojem će prisustvovati brojne zvanice, posjetioci, ali i predstavnici diplomatskog kora. Po motivima iz romana Nobelovca Ive Andrića, organizatori nastoje pokazati Travnik iz jedne druge perspektive. Ja sam Željka Mihaljević i u nastavku emisije donosim vam priču o prekograničnoj suradnji između grada Pleternice i općine Tomislavgrad. Kakve će vremenske prilike biti tokom vikenda koji je pred nama? Šta kažu meteorolozi? Hoće li doći do porasta temperatura? Saznajte do kraja emisije. Bivši ambasador Bosne i Hercegovine u Maleziji i bivši načelnik općine Ilidža Senajd Memić pušten je iz pritvora te su mu izrečene mjere zabrane. Na osnovu informacija dostupnih u javnosti, Memić je pušten iz pritvora zbog narušenog zdravlja, te je takva odluka donesena nakon vještačenja njegovog zdravstvenog stanja. Podsjećamo, Senajd Memić je uhapšen 11. maja zbog sumnji za nezakonitu gradnju u periodu dok je bio načelnik Ilidže. Memić je uhapšen u vrijeme dok je bio na funkciji ambasadora Bosne i Hercegovine u Maleziji, a sa te pozicije smijenjen je 22. maja. U narednim minutama idemo slikom u rodni grad Nobelovca Ive Andrića i kolegice Adise Alić koja nas čeka u našem travničkom studiju. Adisa, po motivima iz Andrićevog romana organizatori su nastojali prikazati Travnik iz jedne druge perspektive. Je li im to pošlo za ruku? Naravno, Adnana. Dakle, uoči 560. godišnjice od prvog spomena Travnika u pisanim dokumentima, a u okviru manifestacije Konzulska vremena, ambasadorima stranih zemalja u Bosni i Hercegovini predstavljene su kulturne, historijske, turističke znamenitosti grada koji na svakom koraku priča jedinstvenu priču. Cilj je prezentirati razvojne projekte iz oblasti turizma, ali iznaći partnere za njihovu realizaciju. U duhu Andrićevog romana Travnička hronika na nekoliko znamenitih lokacija u gradu umjetničkim je performansima dočaran duh konzulskog doba s početka 19. stoljeća. Tada se u Travniku otvaraju prva stalna diplomatska predstavništva, francuski, a potom i austrijski konzulat. Da pokažemo prije svega stranim ambasadorima, rezidentima Bosne i Hercegovine ili građanima Travnika, turistima, šta su neke kulturne i druge vrijednosti ovoga grada. Da se, dakle, kroz roman predstavi Travnik i tu inicijativa na koju bi se onda mogla ostvariti izvjesna saradnja. Skoro stoljeće i pol Travnik je bio glavni grad bosanskog pašaluka i sjedište vezira. Njegovi brojni kulturno-historijski spomenici i prirodni resursi i danas svjedoče bogatstvo koje čuva kroz stoljeća. Kultura i umjetnost te turistički potencijali najveći su resursi koje uz njegove ljude čine ovo područje već odavno dijelom Europe. Kad god imam priliku, onda pričam o ovoj zemlji i posebno o Travniku, koje stvarno i vidimo da kad neko se trudi, kad opština se trudi da razvija turizam i onda ima puno mogućnosti. I mi ćemo danas predstaviti neke projekte i prošle godine smo to uradili, neke od ambasada su vrlo pozitivno reagirali i mi ćemo imati određena ulaganja već u toku ove godine i upravo su to razlozi zbog kojih se ovo sve skupa dešava. U okviru manifestacije ispred gradske biblioteke predstavljena je skulptura Nobelovca Ive Andrića, koji je Travnik i Bosnu i Hercegovinu svojim djelima postavio na prijestu svjetske književnosti. Da se promoviše naš Nobelovac, jer nikada nije malo ovakvih djela, pogotovo u današnje vrijeme gdje smo svi malo zanemarili takve neke velikane. Nastojeći napraviti most iz prošlosti u sadašnjost te podsjetiti na ono što nas povezuje, domaćini su pokazali samo dio onoga što ovaj grad nudi. Evropskim ambasadorima predstavljena su i 4 nova projekta koja bi unaprijedila kulturni turizam. Adnana iz Travnika, za danas toliko. Doviđenja.
Konzulska vremena su razlog više da posjetimo Travnik, pogotovo ukoliko ne znamo u kojem dijelu naše domovine se uputiti. Adisa, hvala ti. A u okviru projekta prekogranične saradnje s gradom Pleternicom u Tomislavgradu je održana revija slavonske nošnje i tradicionalnih frizura. Tom prilikom su ljubitelji kulturne baštine mogli vidjeti svu raskoš i ljepotu slavonske narodne nošnje, osobito ženske koja se razlikuje po životnoj dobi i statusu. Radna i svečana ženska narodna nošnja je različita za svaku dobnu skupinu. Najraskošnija je kod djevojaka spremnih za udaju. Uz ogrlice i naušnice od dukata imaju i posebne frizure. I ovo je djevojačka frizura koju cura nosi samo za udaju. Znači, frizura se zove perčin. 2-2,5 sata sa pletenjem je potrebno za frizuru i za cvjetove. Ovako umetnuti unutra, uglavnom, kažem, ovo je sad cura za udaju. Muška nošnja nešto je skromnija, a početkom 20. stoljeća mijenja se pod utjecajem građanske mode. Kupao mi šešir, prsluk, rubinu, košulju. Na rukama imam štricle, što je zapravo nekakav muški nakit, možemo reći, kojeg su nosile naravno i žene. I imam kupovne hlače. Na nogama još uvijek nosim opanke, već kasnije ću početi nositi i cipele. Uz video prezentaciju posjetitelji su mogli pogledati i način izrade tradicionalne slavonske frizure. Pitamo koliko je teško sačuvati vlastitu kulturu u Europskoj uniji bez granica kada su migracije stanovništva svakodnevna pojava. Europska unija je ta koja i potiče očuvanje i očuvanje nematerijalne kulturne baštine. Ishod tome je i naš novootvoreni muzej Bečarca u Pleternici, jedan veliki EU projekt koji je nastao, možemo reći, iz jedne prekrasne prekogranične suradnje jednog velikog projekta kojeg smo imali sa općinom Tomislavgrad. Mi smo 2019. završili jedan veliki projekt prekogranične suradnje s gradom Pleternicom, Kulturna ruta Bečarca i Gange, gdje su oni napravili svoj muzej, odnosno muzej i trg Bečarca, mi svoj trg Gange. Ja se nadam da ćemo u ovom drugom pozivu i mi dobiti takav interaktivni muzej, muzej Gange ovdje u Tomislavgradu. Prije ove revije duvnjaci su se Slavoncima predstavili svojom narodnom nošnjom, posjetili muzej Bečarca. Svaki susret koriste za pripremu novih projekata kako bi dosadašnju suradnju i postignuća objedinili u jednu lijepu turističku i kulturnu priču. A možda u zvuke slavonske muzike možemo krenuti u vikend koji je pred nama. Još samo da čujemo kakve će biti vremenske prilike. Danas je preovladavalo umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Tokom dana širom zemlje je zabilježena kiša, pljuskovi i grmljavina. Sutra umjereno do pretežno oblačno, od sredine dana prema večernjim satima sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Vjetar slab do umjerene jačine sjevernog i sjeveroistočnog smjera. Jutarnja temperatura od 9 do 15, na jugu do 17. Najviša dnevna od 20 do 26, na jugu do 28 stepeni. U naredna tri dana nestabilno vrijeme. U subotu umjereno do pretežno oblačno, od sredine dana prema večernjim satima sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Temperatura između 9 i 28 stepeni. U nedjelju umjereno do pretežno oblačno, od sredine dana prema večernjim satima sa pljuskovima i grmljavinom. Temperatura između 8 i 28 stepeni. U ponedjeljak umjereno do pretežno oblačno, tokom dana sa kišom, pljuskovima i grmljavinom u Bosni. Temperatura između 11 i 28 stepeni. Biometeorološka prognoza je relativno nepovoljna. Toliko od ekipe Federacija Dana za ovu sedmicu. Hvala vam na pažnji i doviđenja.